Iako je najavljen kao međunarodni, to je dostali su inostrani gosti. U zvaničnim izjavama to je povezano sa pritiscima kojima je Jugoslavija izložena ovih dana. Jedini prisutni gost, grčki lovac Miraž 2000 PH, povučen je u rano jutro na dan aeromitinga nazad u svoju matičnu bazu Tanagra posle intervencije moćnih saveznika. Najavljeno prisustvo dva jastreba ratnog zrakoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Republike Srpske sprečila je odluka komande SFORA da ne odobri prelet. I pored svega, publika je mogla videti sjajan letački program u kojem su svoje umeće prikazali pripadnici Jugoslovenskog ratnog zrakoplovstva i protivvazdušne odbrane i korpusa specijalnih jedinica, posade Jugoslovenskog aerotransporta, aeroklubova, ministarstva unutrašnjih poslova, privatni vlasnici i padobranci vazduhoplovstva Republike Srpske. Aeromitik Batajnica 98 su otvorili padobranci 63. padobranske brigade Korpusa specijalnih jedinica Vojske Jugoslavije, koji su iskočili iz helikoptera Mi-8. Publikom su se pojavili pripadnici sportske ekipe Nebeske Vidre, inače višestruki prvaci Jugoslavije u disciplini relativ. Blok odvojen za sportsku avijaciju popunile su ultralaka amfibija Petrel, Vilga sa dve jedrilice Blanik, Zmajevi, akrobatski Zlin 526, Utva 75A i Piper Warrior. Po prvi put na našim prostorima na aeromitingu prikazan je old timer avion kojem je prošao operativni vek upotrebe, ali je i dalje u letnom stanju. Vlasnik firme Shuttle Air, bivši vojni pilot Saša Ćimović, iz pijeteta leti na starom domaćem lakom borbenom avionu J-20 Kraguj, koji je povučen iz naoružanja ratnog zrakoplovstva i protivvazdušne odbrane još 1989. godine. Široj publici taj avion je prepoznatljiv iz ratnog spektakla Partizanska eskadrila, a omiljen je i rado viđen na skupovima vazduhoplovnih entuzijasta u Velikoj Britaniji i Francuskoj. Originalna tačka je let pilota veterana koji su se davno oprostili od svoje profesionalne karijere. U Utvi 66 kao putnici nadleteli su u publiku pukovnik u penziji Mihajlo Kajle Nikolić, koji se aprila 1941. godine u Messerschmittu 109E suprotstavio nemačkim agresorima. Tadašnji pilot elitnog prestoničkog 6. lovačkog puka nastavio je karijeru posle Drugog svetskog rata na komandnim dužnostima. Sa njim u kabini je pukovnik u penziji Mihajlo Mida Milikić. Još dva veterana bili su u kabinama mladih aviona Galeb G2 i G4. To su bili generali u penziji Ljubomir Bajić i Dmitar Trbojević. Piloti četiri transportna helikoptera Mi-8 iz 890. mešovite helikopterske eskadrile demonstrirali su gašenje požara pomoću vedra kojim su zahvatili vodu iz Dunava. Pomoć su im pružila dva dromadera poljoprivredne avijacije Jugoslovenskog aerotransporta. Policijska helikopterska eskadrila ove godine nastupila sa jednim lakim helikopterom Bell 206B Jet Ranger 3, kojim je pilotirao Miroslav Hodak, poznat po atraktivnim nastupima na manifestaciji Bezbednost sa vama iznad beogradskog izletišta Ada Ciganlija. Glavni deo programa u kojem su nastupali vazduhoplovi ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane otvorio je lično komandant tog vida, general pukovnik Ljubiša Veličković, nastupom u lovačkom avionu MiG-29. Vrlo agresivno letenje je iznenadilo posmatrače, ali treba napomenuti da je general Veličković bio vođa grupe pilota koji su prvi ovladali upravljanjem aviona MiG-29 u bazi Lugovaja u tadašnjem Sovjetskom savezu 1987. godine. U svojoj 52. godini još uvijek je sposoban da savlade sve elemente kao bilo koji pilot iz jedinice. General Veličković posle leta je ušao u publiku. Probni pilot vazduhoplovnog opetnog centra potpukovnik Milan Minić izveo je vrlo atraktivan program na helikopteru SA-342L Gazela na prosječnom opterećenju od 2,6G. Po našem izboru najinteresantnija tačka aeromitinga Batajnica 98 bio je nastup helikopterske grupe Stršljini sa četiri helikoptera Gazela. Nju sačinjava šest pilota 897. mešovite helikopterske eskadrile iz Podgorice. Major Dragan Rašin, kapetani prve klase Vanče Jančevski, Goran Ilić i Slobodan Antonić i kapetani Slobo Perunčić, Zlatibor Janjić, Anđelko Brtan i Slavko Bajić. Desetominutni program se odvio pri brzinama do 220 km na čas i visinama od 30 do 150 metara. Stršljinovi izuzetno dobro održavaju formaciju i zaista minimalni razmak između rotora helikoptera.
Avionom Galeb G2 pilotirao je kapetan prve klase Predrag Stepanov. Iz 251. lovačko-bombarderske avijacijske eskadrile Pume sa aerodroma Podgorica. Naredna tačka bio je let Galeba G4, za čim je komandama bio major Vladimir Popara. Izuzetni manevri nadopunjeni su efektnim ispaljivanjem infracrvenih mamaca. Pilot legendarne 252. lovačko-bombarderske avijacijske eskadrile Kurjaci sa Ušća, kapetan prve klase Saša Nikitović, izvukao je maksimum iz jurišnika Orao i pokazao da taj avion ni malo ne zaostaje za bilo kojim drugim savremenim borbenim avionom. Stručni posmatrači su primetili da bi sa tim manevrima bio ozbiljan takmac čistokrvnim lovačkim avionima u bliskoj manevarskoj vazdušnoj borbi. Major Branislav Radovanović iz 126. lovačke avijacijske eskadrile Delte prikazuje sposobnosti lovca presretača MiG-21 u dvosrednoj trenažnoj varijanti. Novi solistički nastup lovca MiG-29 bio je prilika da svoje umeće pokaže publici major Milenko Pavlović, načelnik štaba 204. lovačko-avijacijskog puka, jedinice koje je poveren prestižni zadatak, odbrana glavnog grada Jugoslavije, Beograda. Tokom manevara pilot je trpeo opterećenja do 8G, što znači da je njegovo telo u tim trenucima 8 puta teže nego što stvarno jeste. Zamislite kako je disati pri tim uslovima. Poseban specijalitet koji piloti 127. lovačko-avijacijske eskadrile Vitezovi često prikazuju pred domaćom publikom i stranim gostima je bliska manevarska vazdušna borba, takozvani dogfight, sa 4 lovca MiG-29. Ovom prilikom njima su upravljali piloti Nebojša Đukanović, Slobodan Perić, Slobodan Kužet i Iljo Arizanov. U borbi para protiv para nastojali su jedni drugima da uđu u rep, u najpovoljniju poziciju za lansiranje rakete R-73 ili ubojito dejstvo topom kalibra 30 mm. Završna tačka aeromitinga Batajnice 98 bio je nastup ako grupe Leteće zvezde, koja leti na 6 školsko-borbenih aviona Galeb G4, posebno obojenih i pripremljenih za javni nastup. Vođa grupe major Predrag Vukašinović predvodio je svoje kolege Dragana Zlokaca, Sašu Ristića, Ištvana Kanasa, Zorana Katanića, Tomislava Bećagovića, Aleksandra Markotanovića i Sašu Grubača. Izuzetan program, nažalost, skraćen je zbog loših meteouslova koji su sprečili izvođenje vertikalnih figura, tako da je izostavljen manevar Zvono, koji osim letećih zvezda izvodi još samo ruska akogrupa Striži i ruski Vitezovi na aparatima Su-27 i MiG-29. Posebno je zanimljiv nastup takozvanog sinhropara, koji izvodi leđni let, rulet i rotirajuće zvono u paru, a ogledalo izvode sa gotovo savršenim poravnanjem. Na stanici su bili izložene desetine aviona i helikoptera, raketni i artiljerijski sistemi protivvazdušne odbrane, osmatrački radari i vozila pratećih službi. Posebno ćemo izdvojiti promociju modernizovanog Galeba G4M, koji je prepoznatljiv po posebnom bojanju prilagođenom za ispitivanje u letu.